Jel se čujemo na zvučnike? E, dobro. Lijepo vas je vidjeti u punom prostoru i veliko mi je zadovoljstvo da ćemo danas razgovarati o jednom dosta jedinstvenom projektu u hrvatskoj književnosti uopće. Riječ je o novom romanu Luke Bekavca Uranija. Luka Bekavac je rođen u Osijeku, gdje je i odrastao. Filozofski fakultet Sveučilišta u Zagrebu je završio u Zagrebu. Tu danas i predaje na odsjeku za komparativnu književnost. Do sada je zapravo u književnost je ušao svojim romanima Drenje, Viljevo, za kojeg je dobio Europsku nagradu za književnost i nagradu u... Kamov. Kamov. I Hazu. Da. I Hazu. Tri nagrade, koji je preveden do sada na jedno 7-8 jezika. Nakon toga objavio roman Policijski sat, zatim knjigu priča Galerija umjetnina u Osijeku i pred nama je Uranija. Sve te knjige na ovaj ili onaj način pripadaju jednom svijetu, jednom paralelnom svijetu u kojoj se na neki način međusobno križaju i prožimo. Ja bih vas molio sada jedan veliki pljesak za Luku Bekavca. S nama je večeras i Branislav Oblučar, također profesor na komparativnoj književnosti. Osoba koja bih rekao da je do sada nakon nas koji smo čitali to sve u rukopisu i tako dalje, prvi koji je pročitao komplet od ovih 6 knjiga, ja bih molio veliki pljesak za Branu. Dakle, kao što možete vidjeti, pred nama je jedna monumentalna kutija, kutija od 6 knjiga. Taj projekt je nastao dosta dugo, dakle to je roman u 9 tomova, odnosno u 9 knjiga u 6 tomova, da budem precizan, u kojem Luka se na svoj specifičan način, rekao bih, poigrava i pitanjem pripovjedanja i destrukcijom žanrovske književnosti i stvaranjem jednog paralelnog svijeta. Možemo govoriti o onome što se danas zove SF, odnosno spekulativna fikcija, ne više znanstvena fantastika, u svom najboljem izdanju. Luka stvara svijet Osijeka 70. i 80. godina prošlog stoljeća. Sve se gradi oko 7-8 likova koje upoznajemo odmah na početku. Međutim, naravno, njihove sudbine se na različite načine isprepliču i završavaju, a sve to čitamo na nekoliko fonova. Dakle, s jedne strane možemo pratiti ono što se zove radnja, ako to možemo tako nazvati, ali dijelom ja mislim da možemo nazvati jer se sve može pratiti, uglavnom na desnim stranicama romana. Oni koji su čitali do sada Luku Bekavca poznaju njegovu sklonost poigravanju, dakle, ne samo formom u smislu pisanja, nego u formom i u smislu izgleda knjige, u smislu toga kako tu knjigu čitamo. Dakle, da li tu knjigu možemo čitati na više načina, možemo potpuno zanemariti lijeve strane, možemo iščitavati lijeve strane. Lijeve strane su s jedne strane jedno odgonetavanje onoga što se nalazi sa desne strane. Osim toga, postoje još i dvostrane sa onim poznatim točkama u kojima će one pomniji čitatelj, tu ćete oni koji slabije vidi, morat ćete staviti naočale da vide na koji način i šta se krije u tim takozvanim točkama, što će vam se činiti na prvi pogled da je riječ samo o točkama. Luka je knjigu pisao prilično dugo i sama knjiga je doživljavala velike porođajne muke, rekao bih.
projekt je bio zahtjevan i ja bih zahvalio ovdje prisutnima Vladimiru Končaru koji je napravio dizajn. Ovo je zadnja iteracija niza dizajna koje je Vladimir radio. Molim vas jedan veliki pljesak za Vladimira. A posebno bi se zahvalio Maji Glušić, dakle našoj grafičkoj urednici koja je vrlo pomno, vrlo točno odradila prijevom ovih knjiga. Dakle, ovdje je upravo taj fizički aspekt knjige iznimno bitan. On je neodvojiv od onoga tekstualnog. Dakle, tu u tom smislu imamo jedan, ja bih ga se usudio nazvati, kompletan umjetnički proizvod pred nama. On je s jedne strane, imamo ovo izdanje u ovoj kutiji, to je svih šest knjiga, to je tiskano samo u 111 primjeraka, tako da ćete si za budućnost, ako ćete biti spremni sada izdvojiti određenu količinu novaca, ostvariti jedan zalog za budućnost, možda vrijedniji nego, šta ja znam, dionica INE. Naprimjer, a s druge strane možete knjige kupiti i pojedinačno. Za sada su samo prve dvije knjige pojedinačno u prodaji. No da ja ne bih duljio sada, ja ću se za početak pitati Luku. Dakle, kada smo prije par godina, ja mislim da je to bilo debelo prije pandemije, počeli pričati o Uraniji, tada je to još nastajalo i tada si me onako malo bojažljivo pitao da li bismo mi ušli u to. Ja sam rekao da, naravno. Danas u ovoj krizi bih ti rekao ne, nikako. Ali mi je jako drago da smo, da je knjiga izašla. Dakle, to Uranija neki logičan slijed, ja bih rekao, logičan vrhunac onoga što se stvaralo u ovim prethodnim knjigama. Koliko si, kada si krenuo pisati Drenje Paviljevo, zapravo već imao viziju tog cijelog svijeta ili se taj svijet zapravo pred tobom rastvarao, nastajao i da li si ga onda u Uraniji zapravo ispisao ili je možda zapravo sve krenulo od Uranije, samo što si nju zadnju napisao? Nije sve krenulo od nje. Išlo je više manje kronološkim redom kojim je objavljivano. Nisam imao, niti sad imam nekakvu sliku cijelog ciklusa, cijelog svijeta, svih epizoda, svih likova pred sobom. Niti tako radim, niti mislim da bi bilo posebno stimulativno dovesti u tu poziciju da zapravo sve znaš i da samo treba onda kao napisati to do kraja. Znači, u principu bih, dok bih radio jednu knjigu, vidio bih relativno jasno možda sljedeću, a onda već prilično mutno onu treću i tako dalje. Ali tako da uvijek je postojala ideja toga da bi to jedno mogao biti slijed, nekakav niz knjiga ili nekakav skup knjiga. Već sam prije pričao o tomu jer to nisu nastavci koji idu jedan za drugim nužno, nego se mogu čitati bilo kojim redom. Mislim, govorimo o romanima, jel, ne o ovom romanu. Uranija je zapravo, da, ona je možda trebala doći na red poslije Viljeva, ali se policijski sat nekako progurao preko reda. A onda je Uranija dosta polako i dugo nastajala, dosta se mijenjala kroz taj proces. Činilo se možda na početku da će biti više kao nekakva onako suma i ponavljanja više manje stvari kojima sam se igrao i koje sam pokušavao napraviti u prethodnim romanima, ali su se u nekom trenutku potvarale neke potpuno nove stvari koje iskreno nisam ni očekivao, nužno ni planirao i dobrim dijelom su te stvari onda praktički udvostručile i opseg ovoga, jer ovo također nije bilo zamišljeno ni izbliza kao roman koji bi uopće u više svezaka bio objavljen, a kamoli u šest. Jel? Tako da, do nekih zadnjih faza ovo uvijek je bila misterija i za mene. Jel? A to onda vrijedi i za sljedeće knjige. Jel? Recimo da sljedeću vidim relativno jasno, onda dalje već slabije i maglovito. Ja ću sada zamoliti Branu koja je zapravo, evo ga, dakle, iskreno, dakle, mi smo urednički i prijelom i sve to skupa završili negdje skoro prije godinu dana sada. Sam prijelom je bio i korekture su bile početkom ove godine, a onda su krenule ludnice s papirima, traženje tiskara, koja tiskara može, koja ne može, da bismo na kraju to uspjeli odraditi. Brane, dakle, ti si sada ta osoba koja je sada
najfriškije pročitala ovu knjigu, pa bih te molio ovih 2300-400 stranica. Jedan veliki pljesak za Branu. Ok, hvala. Mislim da je to ima u kratkom roku, naravno. Da, dobro, ali za početak moram istaknuti da je to moje drugo čitanje ove knjige. I znači, to je ovako samo jedna paralela. Ja sam tu knjigu dobivao, dakle, u nastavcima, kako je Luka proizvodio te nastavke i to u uvezanim svescima koji su bili potpuno ovako grafički aranžirani kao što su aranžirane ove knjige. I sad sam pročitao u kontinuitetu, je li, i dojam se promijenio utoliko što sam shvatio zapravo da je ova knjiga doista jedna cjelina. Je li, i kad se čita ovako kao što sam prvi put čitao, u tim pauzama neke se informacije izgubili ili negdje potonu, dok tek sad kad sam pročitao u kontinuitetu dobio sam, je li, stvar nekako kako ono, ona funkcionira i imam osjećaj da sam doista ušao u nju i otvorili su mi se i neki novi aspekti, još mi je zanimljivije, još mi je bolje. Dobro, ti si već rekao neke bitne aspekte, istaknuo točke, recimo kako se ova knjiga savršeno uklapa u taj Lukin svijet, imamo, i to je Luka istaknuo, imamo nešto što je prepoznatljivo, nešto što nam je poznato, ali organizirano na jedan novi način, u nekom novom kontekstu, s nekim dimenzijama koje prije nisu tu postojale. Meni je ovako knjigu zanimljivo promatrati iz aspekta dvostruke dinamike, znači dinamike priče i dinamike samoga teksta, njegove ovako fizičke pojavnosti knjige kao aranžmana, kao nekog predmeta. E sad, isto je spomenuto, je li, ta priča, dimenzija pripovijesti, koja, dakle, čim otvorimo knjigu, vidimo da tu nije riječ o klasičnoj naraciji, čisto iz ove perspektive organizacije teksta. Ali ono što je važno istaknuti, da zapravo priča koju ova knjiga pripovjeda ima sve elemente klasičnog zapleta, samo što su oni malo drugačije organizirani. Tako da imamo, je li, i zaplet i neku razradu, dakle imamo i kulminaciju i obrat i nekakvo veliko finale. Je li. Kroz ove četiri knjige ja bih rekao da se stvar ovako utemeljuje, priprema, imamo taj jedan ritam, jednu izmjenu ovako napetih dionica, malo ovako smirenijih opisa i onda, je li, zadnje dvije knjige, zadnje dva sveska vode nas prema kulminaciji, prema zaokruživanju cijele priče. E sad, što se o pripovijesti tiče, ja bih rekao da je to u suštini ono, može se nazvati znanstvenom fantastikom, spekulativnom fikcijom i s druge strane definitivno metafikcijom. Mislim da su to onako neke dvije bazične komponente. I sad žarište pripovijesti, žarište ove knjige su likovi. Dakle, nekako likovi nose tu priču koju čitamo. Imamo 8 likova raspoređenih na dvije vremenske osi. I Osijek je opet poprište zbivanja. Dakle, ova i Uranija nam donosi tu jednu imaginarnu kartografiju, imaginarnu nekakvu povijest Osijeka. Dakle, imamo 7 likova koji se, je li, radnje oko njih zbiva se tamo na prelazu iz 70. u 80. godine prošlog stoljeća. Okupljaju se oko nekog zajedničkog zadatka, zajedničkog posla. Niko od njih ne zna koji je točno smisao toga posla. Premda za to dobivaju ovako jasne instrukcije od jedne više instance koja opet, je li, posredno telekomunikacija između njih, dakle, i ta instanca negdje u mraku, dakle, opet nešto obskurno. S druge strane imamo Luku Bekavca, je li, lik koji se pojavljuje, dakle, u različitim drugim tekstovima i rekao bih da je to prva ovako figura koja nas odmah otvoreno asocira na druge Lukine knjige i na njegov postupak, je li, koji voli koristiti to fingiranje autobiografskog diskursa, gdje ono što je autobiografsko vrlo brzo, je li, bude izmaknuto u nešto što je potpuno očuđujuće, nešto što ide prema tom spektru bizarnoga. Tako da Luka Bekavac se obraća tu prvom licu za razliku od ovih drugih likova koji su ovako prikazani iz perspektive trećega lica. I Luka se tu, je li, prezentira kao nekakav propali pisac. Jedna od njegovih knjiga koju je napisao je i Galerija likovnih umjetnosti u Osijeku. I ono što je zanimljivo, nekako nosi njegovu priču ovdje, je opet on radi u nekoj opskurnoj firmi u procesu digitalizacije nekakvog arhiva.
I s druge strane ima te seanse, je li te obskurne seanse, zapravo nekakav oblik psihičkog otvaranja, je li psihičkog kanala prema ovoj drugoj pripovjednoj sferi, prema ovoj grupi likova u drugoj vremenskoj zoni iz koje on nekako prima neke fragmente, dakle iz njihovog svijeta i to onda zapisuje. I rekao bih da je to ovako neka okosnica te fabule, ako ćemo je tako nazvati. Je li tu likovi zapravo, nekako rekao sam, oni su težište. Je li oni na neki način, oni nas uvlače u taj pripovjedni svijet. Dakle, angažiraju nas i intelektualno i emocionalno. Kako priča teče, oni nam postaju bliski, postaju nam i prisni, ako neki od njih imaju izrazito ovako iritantne karaktere i persone, ali nekako se razvija taj jedan odnos koji nas uvlači u svijet. I s druge strane, likovi su ujedno i prizme kroz koje nam se prelamaju ili otvaraju različiti aspekti toga svijeta koji je silno, je li, složen, razgranat, oko ovih protagonista rasprostire se jedna čitava mreža sporednih likova koji isto imaju, je li, svoju neku ulogu za svakog od tih persona, dakle tih figura. I ono što je tu najzanimljivije, je li, prije svega, je li, ti nekakvi psihički portreti ili psihološki profili tih likova, gdje je definitivno najzanimljivija, je li, sklonost prikazivanju te granice ili tog ruba između svijesti i nesvjesnoga. Dakle, često se, je li, pripovede upravo u tom pragu i iskoraku u onu nekakvu ono stranu, opskurnu, oniričnu sferu, gdje se onda događaju te zanimljive i pomaknute stvari. S druge strane, kroz likove nam se otvaraju njihovi intelektualni i estetski interesi, tako da imamo puno ekskursa u umjetničkim djelima. Je li, to je opet sastavni dio Lukine proze općenito, zahvaljujući, je li, količini teksta sada to dobiva ovako vidljivije mjesto, još vidljivije ili još istaknutije, tako da mjestimično imamo i prave male fikcionalne eseje, dakle o nekim artefaktima ili umjetničkim djelima koja su naprosto izmišljena u rasponu od književnosti, glazbe, bilo popularne, bilo visoke ili nekakve avangardne, preko, ne znam, performansa, likovnih umjetnosti, konceptualnih umjetnosti i tako dalje. Zatim još jedna stvar koja je jako bitna za likove i onda za svijetu cjelini je ekonomska pozadina njihovih života. I to je, rekao bih, jedan element koji je meni bio novi u Lukinom pripovjedanju. Dakle, ta nekakva mistika kapitala koja se tu razvija. Isto na jedan jako zanimljiv način. Dakle, kao trebali, ili ovako kad razmišljamo o tom vremenskom okviru, nekako 70. i 80. smještamo u socijalizam i onda odjednom Luka nam to izvrće na glavu. Imamo nekakvu potpuno tu fantastičnu priču s tim nekim tvrtkama čija je struktura potpuno netransparentna, dakle, koje u sebi imaju neku kafkijansku crtu, tako sam bar ja to prepoznao. I na kraju prostor, je li, opet prostor je jako bitan. Naravno, to je prostor Osijeka kao jedan okvir, ali koji se onda umnaža u tim prostorima, bilo interijerima, bilo otvorenim ambijentima koji idu od nekakve distopije predgrađa do nekakve podivljale prirode predgrađa ili nekakvog modernog naprednog urbanizma. Jeli? Tako da i ti opisi, onda opet s njima je povezana ova dimenzija opisa. Opisa tih prostora, koja s jedne strane ima dimenziju statičnosti, ali mislim da je njezina glavna poanta, dakle glavna poanta deskripcije poetično. Zapravo kombinacija jednog minucioznog detaljizma i metafore, odnosno nekakvog poetskog naboja. Dakle, to bi bilo otprilike ono što ja vidim kao dinamika priče, kako priča je oblikovana, kako je taj svijet oblikovan kao pripovijest. I s druge strane imamo tu dinamiku teksta. Dakle, priča se razvija linearno, ajmo reći kronološki, sa svojim nekim, jeli, prazninama koje onda mi sami popunjavamo kao čitatelji. I s druge strane imamo taj tekst koji je prostorno nekako organiziran, naglašava prostornost, simultanost, jeli, praktički toga aranžmana i potkopava na neki način to linearno razvijanje priče. Tako da se i čitanje cijelo vrijeme odvija u dvije brzine, rekao bih. Dakle, mi pratimo priču, idemo napred,
ali nas aranžman teksta cijelo vrijeme vraća natrag. I zapravo tekst se onda nekako oblikuje naše svijesti upravo u tom jednom dvokoraku ili raskoraku u kojem mi cijelo vrijeme jesmo. I sad ono što je bitno za taj aranžman, za organizaciju knjige, ono što si ti rekao, dakle imamo te dva paralelna kolosijeka, imamo tu desnu stranu sa likovima koja je organizirana preko sektora. Svaka knjiga ima osam sektora. Dakle, u svakoj knjizi svaki lik ima svoju tu priču. Moglo bi se tako reći. I s druge strane imamo tu lijevu stranu gdje se pojavljuje taj tehnički komentar onoga što čitamo na desnoj. Javljaju se neke nadopune tih nekih praznina i nekako priča ima svoj balans, odnosno organizacija tako da kroz kako stvar napreduje, tako sve više teksta ima na ovoj lijevoj strani, dakle nekako se tekst pretače sva ove desne, dakle iz pripovijesti priča, ti fragmenti pripovijesti završavaju na ovoj lijevoj i tu nam se zapravo daje signal da mi na lijevoj strani zapravo već imamo nekog implicitnog čitatelja. To je ta prva razina čitanja ovog teksta u kojem se organizira priča o likovima i gdje nam se sugerira da je sama ta priča o tim likovima na neki način drugostupanjska, da je nešto obrađeno, nekakav artefakt koji onda prolazi to nekakvo prvo kontrolno čitanje, kako se to zove ova lijeva strana, dakle taj nekakav kontrolni list, koji nam onda na kraju otkriva se da je to ta još jedna razina. I stvar je organizirana tako da imamo svaka od ovih pet knjiga je strukturirana po toj rešetki praktički od tih osam sektora. Jedino sektor Luke Bekavca nije tehnički obrađen, ali to sada neću ulaziti u to. Ima razlog naravno zašto. I uglavnom finale, veliko finale, ja mislim da je to i peta i šesta, ali na poseban način upravo ta šesta knjiga gdje se razbija ta rešetka i zapravo na prvi pogled kad otvorite knjigu stvari djeluju prilično kaotično. Niz fragmenata koji negdje plutaju, ali zapravo kad čitate priču s druge strane, upravo u toj posebno organiziranoj šestoj knjizi stvar se završava. I zapravo sjajno je što s jedne strane imamo tu vizualnu fragmentaciju i s druge strane povezivanje tih različitih niti priče, jedan sjajan završetak i jedan sjajan kraj. Tako da rekao bih da je to jako je zanimljivo pratiti s jedne strane tu dinamiku priče, dakle nekakav linearan progres i s druge strane ovaj tekst koji to lomi, koji nas vraća na tu prostornost, vraća nas na tu simultanost, uvjetuje kretanje našeg čitanja. I ja bih na kraju rekao, o tome se može još onda, da je takav način organizacije teksta zapravo sjajna ilustracija za jednu od centralnih tema ove knjige. To je pitanje kako se neka informacija koja je apsolutno apstraktna i prostorno organizirana, kako se ona pretače u nešto što je vremensko, što je linearno, što je tjelesno i tako dalje. Mislim da je to zapravo baza ta informacija. Problemi oko te informacije, njezinog prevođenja u nešto što je materijalno, da je to baza za ovaj znanstveno-fantastični ili spekulativni scenarij u Rani. Hvala, Brane. Ovo je bilo jako fantastično opisano sve. Jedan pljesak za Branu, vas molim. Sada ćemo Brane i ja simultano s lijeva i s desna ovog lika u sredini Luke Bekavca napadati. Dakle, Luka, ja bih te sada pitao, dakle, ono što mi se čini, i sada je Brane to isto rekao, dakle, to je nekoliko aspekata svake tvoje proze, mislim da je to u Rani stvarno sad dovedeno do vrhunca. To je pitanje ovoga prostorno-vremenskog kontinuuma i pitanje slaganje informacije. Dakle, koliko su ti te stvari, dakle, to pitanje s jedne strane informacije, tko je nositelj informacije, na koji način se ta informacija diseminira, kako bi se to lijepo reklo u EU jeziku danas, mi se čini da ti je dosta bitna, a s druge strane, naravno, ovo i onda ovo prostorno-vremensko smještanje stvari. Dakle, kako koja je onda tu uloga onoga ko to organizira, te informacije. Evo, pa bih te molio, koliko ti je zapravo to pitanje koje mi se čini da je zapravo jedno od važnijih pitanja današnjice, ne samo u tekstu, nego i u našim životima, koliko ti je to bitno pitanje, čini mi se da je, i koliko si zapravo kroz Uraniju htio to dodatno naglasiti.
Pa bitno mi je i mislim da se u manjem opsegu nešto slično se možda vidjelo i u prošlim knjigama. Jel? I Brane je sjajno zapravo primetio ovo da na neki način nije napetost između toga da imate kao nekakvu bazu podataka, uvjetno rečeno, i proces kojim ono postaje priča zapravo. Jednostavno nešto što pratite linearno od početka do kraja sa svim likovima i u ovom slučaju stvarno bez nekih velikih vremenskih onako diskontinuiteta i komplikacija. Meni je naravno uvijek interesantno to kako sistemi kolabiraju zapravo, kako se urušavaju, gdje su problemi u njihovom funkcioniranju i tako dalje. Tako da, meni je osnovna baza ove knjige kao i svake druge, naravno da su mi bile nekakve puno plastičnije asocijacije vezane uz određene konkretne prostore, konkretne likove, neke stvari u Osijeku i tako dalje. Onda kad se to počelo oblikovati u taj nekakav strukturiraniji svijet, onda je došlo ovo pitanje odakle to zapravo dolazi, ko to gleda, ko to zapravo piše ili čita. I onda je došlo do te ideje, odnosno potrebe da se osmisli zapravo cijela ta jedna tehnologija ili sustav koja zapravo proizvodi to što mi čitamo kao priču. Jer zapravo cijela knjiga je praktički koncipirana kao nekakav hitni, krizni, panični print materijala iz nekog sustava dok se taj sustav ruši praktički. Znači, situacija u kojoj hvatate zadnje što se može učuvati iz nekog sistema prije nego što on potpuno nestane više manje, sa sve manje i manje čitljivim ispisom prema kraju, što onda neko kasnije, u principu, sve te silne krhotine, rearanžira, komentira, usustavlja u nešto što se ipak može čitati nekakvim redom, tako da u šestoj knjizi zato i postoji nekoliko različitih sadržaja. Ovih knjiga, jedan sadržaj se odnosi na to kojim redom ide priča i kojim redom idu poglavlja, neki drugi sadržaj se odnose na ovu kao strukturu i kronologiju tih printova, da tako kažemo. Jel? I u određenom smislu, onda knjiga je zamišljena da barem do neke mjere ostavlja taj dojam koji je vjerojatno grozan za brojne čitatelje, za neke je možda privlačan, toga da se dobio kompletan arhiv nekog slučaja koji možeš pregledati zajedno sa problemima, greškama, ispuštenim mjestima, pokušajima restitucije, prekrajanja i tako dalje. Bez ove nekakve verzije onako, jedno i po satne ili od 100 stranica i tako dalje, nego nekakav onako data dump u kojemu je sve organizirano već na nekakav način, ali sa svim tim razinama koje su tu sudjelovale. Tako da na jednoj toj vremenskoj razini ovo se zbiva u nekih 50 minuta jedne večeri, znači taj zadnji ispis. Ali onda unutar toga je priča o likovima koja traje kod Luke Bekavca, ne znam, 6 mjeseci, kod ovih drugih likova možda 3 godine i tako dalje. To je to Luka hoće reći, dakle, ovo je TV serija, to nije. Da, nešto. Dakle, sad si spomenuo i ti još stalno, dakle, jako je puno stvari, dakle, jako je teško reći nam na ovom predstavljanju sve šta je. Dakle, spomenuo si, ja se tu zapisujem razno razne stvari, pa, dakle, s jedne strane, dakle, da li bismo to mogli zvati nekom vrstom arheologije sadašnjosti, budućnosti i tog pitanja šta mi to zapravo iščitavamo. Dakle, koliko mi koliko se radio eksperiment, zanimljivo mi je sada, evo, 100 godina otkrića Tutankamona, pa sad svi o tome pričaju, pa šta otkrivamo i šta znamo o tome. Dakle, isto tako šta znamo o tim 70-im i 80-ima tog Osijeka kojeg ti sada, odnosno taj netko, otkriva u tom isprintu tog sustava, tog jednog malog fragmenta, bez da se može zapravo cijeli svijet razumjeti. To je jedan od glavnih vjerojatno problema ove knjige ili nešto što bi nekim ljudima moglo biti možda onda posebno zanimljivo. Mislim, situacija je relativno slična možda kao u drugim knjigama koje sam pisao, utoliko što je opet u pitanju to da koristim maksimalnu količinu podataka vezanih uz stvarni Osijek, stvarnu osječku povijest, stvarne lokacije, stvarne, ponekad čak i stvarne događaje, ali u principu se više radi dakle o tom nekakvom arhivu ili o bazi podataka vezano je možda uz arhitekturu, uz prostor, uz sve to kao nekakav tip scenografije, reklo bi se. A događaji su zapravo nešto potpuno drugo. Tako da s te strane je to skoro više kao nekakva alternativna
povijest. Brane također spomenuo tu mistiku kapitala, što je sjajna sintagma koja mi nije pala na pamet, jer knjiga je očito smještena u doba socijalizma, ali od početka je, mislim, jasno da tu nešto neštima i da zapravo nije riječ o tome i da imate nekakav čudan hibrid socijalističke kulise i ikonografije, ali nečega što funkcionira sličnije zapravo kapitalizmu 90-ih, vrlo neuređenom, vrlo sumnjivom, jednim dijelom kriminalnom, nešto što se događa dobrim dijelom iza zastora. Ali tako da i u tom smislu je tu nešto što je, što se tiče količine detalja koje sam pokušavao to unijeti, napravljeno tako da ostavi dojam maksimalne, koliko je bilo u mojoj moći, maksimalne uvjerljivosti, imerzivnosti i tako dalje. Taj nekakav nastanjivi svijet koji, međutim, uopće nema ambicije rekreirati stvarni osjek 70-ih i 80-ih, biti stvarni povijesni roman o tom razdoblju, nema nikakve veze s mojim nekakvim stvarnim sjećanjima na to vrijeme ili minimalno u nekim tim možda najbizarnijim detaljima. Dakle, meni to je povijesni roman, o tome možda kako je skrojen, ali nije u pitanju povijest stvarnog osjeka i stvarnih 70-ih i 80-ih. Sad osjek, moramo se vratiti još u Osijeku. Uranija je, mislim, otkud naslov. Dakle, to je inače kino u Osijeku. Da. I inače, jel tako, sjedište masonske lože, ako se ne varam. Nekad bilo, nekad da. Bilo. Da. Pa me zanima, dakle, je li to bio jedan od trigera ili nije? To je bio enorman trigger, ali trigger za nešto drugo zapravo. Znači, to kino Uranija takvo kako je, i sa svojom povješću, i sa svojom arhitekturom, i sa tom ložom, i s nekim drugim čudnim stvarima, definitivno zaslužuje knjigu za sebe i jednom možda i dođe na red meni. Ja se bar nadam, vidjet ćemo, mislim, možda i ne. Ali vrlo brzo mi je to počelo funkcionirati, zapravo sličnije tome što sam pokušavao raditi sa onim naslovima Drenje i Viljevo. Jel? Znači, nekakvo ime, nekakav pojam koji počinje funkcionirati skoro kao, kao što i mene jesu nekakve zapravo bezznačajske riječi, nekakvi objekti koji meni trigeriraju najrazličitije tipove asocijacija. I to ne moraju biti toliko čudne riječi kao Drenje, Viljevo i Uranija. Meni su slične asocijacije dolazile iz sintagme Galerija likovnih umjetnosti u Osijeku ili, što je meni možda bila najbolja stvar, Policijska uprava Osječko-baranjska. Jel? Na kraju se knjiga nije zvala tako, nego Policijski sat, ali se jedan dio knjige zove tako. Znači, nešto što je za mene u isto vrijeme vezano uz jednu užasno konkretnu stvarnu stvar, ali zapravo meni izaziva u principu asocijacije. To je kao ta nekakva, na bitno drugačiji način, lirska varijanta i puno, naravno, skromnija onoga što je možda Proust radio razmišljajući o imenima mjesta. Jel? Znači, imena mjesta kao nešto što može stvariti najnevjerojatnije zapravo asocijacije nevezano uz ikakvo značenje i uz ikakvu stvarnu povijest, ili se na silu može nekako povezati jedno s drugim. Tako da je Uranija za mene postala to nekako kao totemsko ime koje u principu ne znači više, nema veze s kinom, ima veze s nečim drugim što se onda pojavlja u ovoj knjizi, ali bitno je manje jasno onda točno šta je to. Mislim, kad ti ti, Brane, nešto pitati. Zapravo sam ga htio pitati isto to o Urani. Pa ne znam, ako mu se da prokomentirati još malo tu mistiku kapitala i pogotovo taj moment novca kojem je bio jako bitan i na koji je taj novac povezan s tom dimenzijom informacije ovoga. Tako da i ovo izmještanje što smo spominjali, jeli, da toga, izmještanje konteksta 90. preslikane na 70/80. Jeli, pa možda čisto ovo, jer jedan od tih detalja, sjajnih detalja, knjiga je prepuna takvih detalja, jeli, da taj Luka Bekavac dobiva u poštanski sandučić u koverti koja zapravo nije koverta, nekakav improvizirani papir, dobiva u nekom periodu od mjesec dana, dobiva svaki mjesec, dakle, nekakvu svotu novca. Pošiljatelj je nepoznat, uopće mu nije jasno ko njemu šalje, ne znam, jednom 300 i nešto kuna, drugi put 70 i nešto kuna. Tako da možda to, evo, čisto ovako, šta taj novac, mislim da je to bitno, je li, trag novca. I to je, ovo konkretno je nešto što mnogima to možda izvuče poznato. Pavao Pavličić je imao jednu cijelu knjigu i filme, mislim, zapravo oko istog motiva, tog nekog novca koji nekome stiže, a ne zna se od kuda i od koga i zašto.
Koliko god je volio Pavličića i njegove knjige, ovo zapravo nije bio pokušaj nekakve reference, nego nešto se dogodilo jednoj stvarnoj, stvarnoj osobi. ali ideja unutar knjige je zapravo to da, bar ima unutar knjige to tako napravljeno, novac definitivno omogućuje stvari. Novac je nešto što pokreće različite cikluse, nešto što omogućuje da se zapravo zapletu različite priče, ali je uvijek postavljen kao loša vijest, kao opasnost. Jel? Ta ideja da novac bez objašnjenja stiže iz nepoznatog izvora i da s njim možeš raditi što god hoćeš je kao prijetnja u principu. Jel? Iako naravno niko se ne uspjeva otkrivati tome i ostaviti ta novac sa strane i ne dirati ga otprilike. Znači, to je skoro kao živi organizam koji dolazi i ako ga pustiš da ulazi u interakciju s tobom, onda pušta svoje elemente, svoje otrove, svoje pipke i tako dalje. Nije to nikakva moralna osuda novca kao velikog zla i tako dalje. Na jednu razinu je to možda više parodija one ideje da se sva zbivanja unutar nekog svijeta pokušavaju objasniti cirkulacijom kapitala. Jer to bi se moglo pokušati napraviti i s ovim je zapravo na neki način ovo je skoro kao jedan financijski ciklus jednog projekta i što se dogodi s njim, ali mislim da bi jako slabo prošao u nekakvom klasičnom tipu marksističke analize, ali pogotovo zato što je svijet u kojem se to zbiva taj nekakav užasno neugodan i čudan zapravo hibrid socijalizma i kapitalizma, u kojemu zapravo imate ono, najmožda odbojnije elemente jednog i drugog i nema onda jasnog parametra u kojemu bi se pratilo išta što se događa. Jel? Mislim, to ti si spomenuo u kafkijansku atmosferu i na neki način to je ta nekakva košmarna situacija tog nekog ono umreženog korporacijskog horora otprilike gdje su glavni likovi između ostalog i firme, jel? Znači između svih tih različitih umjetnina, različitih ljudi, različitih lokacija. Radne organizacije su zapravo likovi ove knjige, jel? I njihova interakcija je na neki način dio osnovnog zapleta, da tako kažemo. Jel? Da, da. Da, to je meni isto, ovo što si rekao, dakle, meni isto to, u jednoj dimenziji čitanja mi se ta priča o novcu djelovala kao jedna sjajna alegorija funkcioniranja kapitala, ali zapravo iz neke izmještene, potpuno izmještene pozicije, jel, koja nema toliko dodira sa nekakvim marksističkim čitanjima. Možda i još jedno, ili... Ok, još jedno pitanje koje, opet, to je ovako jedna asocijacija mi je bila ova kafkijanska atmosfera, s druge strane nadrealizam. Možda ta rubna stanja ili to nešto rubno psihičko što otvara vrata prema paranormalnome. Tu su mi jako zanimljivi ti likovi, jeli, koji zapravo nekako ta crta nekakve oslabljene volje, nekakvi likovi koji su više pasivni, dakle nisu neki agensi koji nešto stvaraju u smislu jeli, djelovanje u svijetu, da su zapravo oni najbolji receptori. Dakle, oni su neka uporišta unutar kojih se jeli, otvaraju neki prozori prema nečem drugom. Pa možda je čisto to, recimo, likovi poput Ognjena, jeli, on je tu, ili Katarine opet na jednoj potpuno drugoj strani. Da, to je element koji je možda najbliži nekakvom hororu tu s jedne strane, s druge strane možda čak nekakvom općem onako razmišljanju o tome kako funkcionira kreativnost. Jel? Znači, to je taj pokušaj puštanja nečemu drugom da se odigra u tebi, u nekome. Jel? Nekakav proces, nekakva ideja, nekakav kompleks koji sam po sebi nije još ništa, koji je isto možda neka mala baza podataka, ali joj treba teren u kojemu će početi igrati kao stvarna stvar, kao priča, kao opet nekakav pseudoživi organizam. I onda to se događa i s nekim od ovih jačih ili kreativnijih likova, gdje se to onda manifestira skoro kao kontakt s nekom višom instancijom koja ti zapravo daje dodatnu snagu, dodatne moći praktički. Na drugim razinama je to skoro više kao situacija u kojoj si kao ta pasivnija osoba dostupniji plijen za nekakve procese, gdje mimo tvoje volje, protiv tvoje volje, mimo tvoje svijesti uopće, kroz tebe radi nešto čega možda nisi ni svjestan, jel? Ali što postaje sve više stvarno i međutim, naravno, uvijek je u tim nekim graničnim situacijama tako da se ne može do kraja prepoznati kao to je nešto što, mislim, ja u čime sam se pokušavao igrati u drugim knjigama. Fenomeni, događaji, ambijenti u kojima se jednostavno ne može sa 100% sigurnošću odrediti
događa li se tu nešto stvarno čudno, opasno i neprirodno ili paranormalno, ili je to jednostavno možda samo nečiji dojam, taj nekakav trenutak, loš dan, situacija koja bi se mogla potpuno racionalno objasniti i tako dalje. Ali naravno da je za mehaniku priče uvijek onako plodnije i zanimljivije to da se stvari umrežavaju i da postoji stalno ta sugestija da to je namjerno, da stvarno nešto to sve organizira i pokreće i vuče, ali naravno da bi pokvarilo opet igru to da na kraju otvorite sve te adrese, pokažete ko to radi, objasnite sve to i na neki način odahnete, jel? Bitno je da to ostane onako na iglama, jel? Da, to je sjajno izvedeno na kraju. Yeah. Luka, ja bih te sada pitao, dakle, mislim, srekao si, to je taj svijet najgore od oba svijeta, dakle, to je ovaj svijet u kojem mi živimo. Da, da. Realistični roman misli, zapravo. To, nešto nerealistično. Dakle, spominjali smo, dakle, i ovaj psihofenomene, dakle, ovo što smo sada govorili, dakle, te paralelne kapitali to. Međutim, Brane na početku govorio i čini mi se da bi s tim mogli lagano zaključiti, dakle, to su likovi. Ti prema tim, ti svoje likove zapravo gradiš vrlo pažljivo, imaš neku veliku empatiju prema njima, s njima se svašta događa, šaltaš ih, vodiš ih svugdje. Koliko si živio s tim likovima, koliko su ti oni bitni i koliko zapravo, ja bih rekao, da upravo su likovi ti koji drže ovo sve na okupu, ovaj stalno sastavljivo rastavljivi svijet tvog ovoga monumentalnog romana? Pa, apsolutno su mi bili bitni i mislim, drago mi je da ljudi koji su čitali za sad knjigu koju za sad nema puno, jel, da imaju dojam da su ti likovi uspjeli u tom smislu da su ipak zamislivi, jel, da funkcioniraju pod navodnicima trodimenzionalno, da je zapravo nešto što meni inače definitivno nije fokus u pisanju. Znači, ta nekakva uvjerljiva psihologija lika da se zapravo također dogodilo u ovoj knjizi. Mislim, ako je neko čitao neku od mojih prethodnih knjiga, vjerojatno otprilike zna da su meni možda prostori bitnija stvari, evokativnija stvari, da ću prije možda krenuti od nekog prostora ili ambijenta ili nekog procesa ili događaja, nego baš od neke osobe kao, jel? Nikad ne bih rekao da sam ja posebno nadaren za opisivanje ljudi i za taj nekakav tip zaokružene, znači psihološke skulpture. Ali jednostavno, to je praktički opet isto pitanje vezano uz ovo uočavanje podataka. Jel? Kako prikazati taj svijet, kako dočarati te ambijente? To nisu isti ambijente, to nisu isti procese. To su potpuno različiti kvartovi, to su potpuno različiti tipovi djelatnosti. To mogu biti gradilišta, galerije, spavače sobe. Jednostavno, likovi su više kao kanali, Brane je spomenuo te sektore, kako ih se naziva u tim nekim kao pomoćnim papirima. Likovi su kanali za pristup određenim informacijama, jednostavno. I to je zapravo situacija u kojoj praktički sjedate u lik kao u sondu nekakvu da vidite što preko nje možete izvući iz tog svijeta, do kojih informacija iz tog svijeta možete doći, do kojih ne možete recimo izravno i do kojih ne možete preko nekog drugog lika. I jednostavno time i lik postaje sve bogatije, meni se čini, jer je zapravo to možda ta neka ravnoteža između toga da jednostavno pišete o tomu kako se neko osjeća ili kako razmišlja. I opet hrpe tih vrlo konkretnih podataka vezanih uz predmete koje taj lik posjeduje ili izrađuje, stan u kojemu živi, radnog mjesta na kojemu se kreće, prevoza koji koristi i tako dalje. Znači, imam dojam da likovi da meni više postanu stvarni kroz to svoje materijalno bivanje u prostoru, praktički kroz svoja tijela i tako dalje, iz čega onda na kraju dođe i osoba koja onda mora biti konzistentna do neke mjere, jer je to onda na kraju ipak postoji karakter koji je odmah prepoznatljiv. Kakav je ko, kakve ima osobine. Mislim da u tom smislu tu postoji stvarno dosljednost praktički kao u nekom, ako hoćete, i stvarnostnom romanu i tako dalje. Jel? U smislu toga koliko su ti likovi predočivi, ja mislim. Ali to kako su izgrađeni, kako sam ja dolazio do njih, jel? To je više bio proces možda tog nekakvog kao suživota s njima u tom fikcionalnom svijetu, jel? U tom prostoru, nego ovaj klasičan dojam, što često neki drugi pisci spominju,
svi te likovi su zapravo ja, sa svim tim likovima sam ja živio cijelo ovo vrijeme. Oni su mene vodili i govorili što će se događati. To nije nužno tako funkcioniralo. Nije bilo ni predvidljivo, naravno. Nisam imao dojam da su nekakve marionete koje sam isplanirao do kraja. Znači, neke potpuno neočekivane stvari bi dolazile iz tog svijeta, iz njih, natrag u pisanje. Ali mislim da je ključna stvar to da su oni tamo, jel? A onda možda sekundarno, zbog toga što sam ih stvarno uspio posaditi, recimo, tamo, da su onda iz toga izrasle i neke osobe, kao baš nekakvi ti zamislivi ljudi. Sada je na vama da uhvatite i vidite jesu li ti ljudi zamislivi. Hvala Branislavu Oblučaru, hvala Luki Bekavcu, hvala svima vama. Danas, kao što sam rekao na početku, možete kupiti komplet po dosta jedinstvenoj cijeni. Ona je danas, obična cijena je 598,99 kuna ili 79,70 eura. Danas je sa... Može, pitanje. Samo sekunda, samo mikrofon. Ne, mikrofon. Zašto je likova 7? Da li je tu uključena neka kabala, igra brojeva, neka matematika? Je poznata da Osijek ima jako puno sinagoga u stvari. Mislim, da li je uključena kabala, zašto je likova 7? Da, ja se sjećam, odnosno znam za jednu tu osječku sinagogu koja je srušena, naravno, davno. Brojevi su ekstremno važni, naravno, kao oruđe organizacije svega ovoga. I ova knjiga funkcionira na jednoj razini kao taj sistem u kojemu se onda pravilno izmjenjuju nekakve stvari i koji ide nekakvom svojom, svojim nekim automatizmom. Ali nisam baš inače pretjerano sklon toj nekakvoj mistici ili simbolice brojeva. Znači, brojevi i te nekakvi pravilni odnosi su mi apsolutno presudno važni dok pišem, ali zbilja više kao neki kao tehnička komponenta, kao kad odlučite da će nešto biti, ne znam, u nekoj drugoj umjetnosti dominantno, ne znam, toplim bojama ili plavo i tako dalje, bez toga šta inače kulturno možda znači te boje ili na što asocijiraju. Tako da je, nisam htio da bude previše tih glavnih likova, već je ovo puno. I zapravo kad mi se činilo da sam otvorio dosta tih sektora unutar tog svijeta, da preko tih 7 likova mogu izvući dovoljno informacija, onda je to nekako ostalo na tome. Tako da, evo, možda je razočaravajuće, ali nema nikakvog dubljeg objašnjenja. Evo ga, ja vas molim jedan veliki pljesak za... Luka će vam rado potpisati vaše primjerke 7 puta, jer je 6 primjeraka i kutija. Pa, evo... To vam je to. Hvala vam. Hvala svima.